postojala je sve do 1992. godine. Te godine šeherci su napustili šeher. Naravno, ko nije ostao i ovdje u šeheru stradao. I poslije 8 godina su se vratili. Ezanom se, braćo i sestre, organizira povratak kući. Pa je tako i ovdje bio slučaj. Braćo i sestre, 31. je juli 2010. godine. Dan svečanog i zvaničnog otvaranja nove džamije u šeheru. Braćo i kupljanja i mjesto gdje se misli islam, živi islam i živi islam po islamskim regulama organizuje život. Čestitke Mežlisa islamske zajednice Kalesija džemanskom i građevinskom odboru na čelu sa imamom Rijad Endijom Sakićem. Braćo i sestre, 31. juli je 2010. godine i vi ste svečano ovdje ozareni. A na bini su zvaničnici islamske zajednice i predstavnici javnog društvenog života. Želim mi dobrodošlicu i da nam ponude ono čime trebaju muslimani i muslimanke da se u budućnosti bave. Znajući da će iz islamskih medija biti prisutni i pokrivati ovu manifestaciju koja je poklon muslimanima pred nastupajući Ramazan i Šerif, namjerno ću istaknuti brojku 614. Samo dio medija da više nikada ne postavljaju pitanje zašto se otvaraju džamije, a ne i fabrike. Oni pitaju, a ne umiju da pitaju. Zato ih molim da više o tome ne pitaju. A one iz javne sfere društvenog života također molim da ne objašnjavaju više nikad zašto se grade džamije, a ne fabrike. Oni također ne umiju da kažu da mi imamo porušenih 614 džamija, da je toliko njih devastirano, urušeno, spaljeno i molim ih da islamskoj zajednici prepuste da u miru sanira sve posljedice strašnog sakralocida. Džamije koje su postojale i prema tome sve što sada radimo pokušavamo da vratimo u neku normalu. 31. juli 2010. godine Anabini je i Hor Nurul Ajni. I neka se braćo i sestre srca otvore, neka se duše razgale. Veselamu alejku. Merhaba ya sunse Naš sultane, merhaba.
Džibril Bagdad je izlio merhaba. Džibril Bagdad je izlio merhaba. Ale džerjel razan bio merhaba. Zahvaljujem predstavnicima Medresa Islamske zajednice Kalesija na njihovom obraćanju i pozivam predsjednika Kluba Bošnjaka u Vijeću naroda Republike Srpske, džematliju ovoga džemata, gospodina Edina Ramića, te savjetnika ministra za izbjeglice i raseljena lica u vladi Federacije Bosne i Hercegovine, gospodina Muju Hadžiomerovića, da nam se obrati. Selam alejkum. Pripala mi je velika čast i zadovoljstvo da u ime institucije koju predstavljam, u mjestu dakle u kojem sam rođen i nastanjen, obratim se vama, uvaženi i dragi gosti, cijenjene džematlije, komšije, prijatelje i rodbinu. Džemat Šeher, dakle, u kojem se džamija svečano otvara i predaje u ruke Islamskoj vjerskoj zajednici u Bosni i Hercegovini, obuhvata naseljena mjesta Šeher, Like, Borogovo, Cakori, Sajtovići i Drvenice i sva ova naselja učestvovala su u izgradnji ove prelijepe džamije. Hadži Ahmet Efendija Spahić bio je, a i danas je hvala Bogu, na čelu džematskog i građevinskog odbora za izgradnju džamije. Božijom voljom, Hadži Osman Bajević, prvi blagajnik, preselio je na bolji svijet i danas nije sa nama. Međutim, dobra djela su ta koja ostaju iza čovjeka. Hadži Ruvej Spahić u posljednje vrijeme zbog narušenog zdravlja Ahmet Efendije i smrti blagajnika nastavio je gdje su oni stali i zajedno sa ostalim članovima građevinskog odbora uspješno priveo kraju radove na džamiji i dvorištu džamije. Džematlije ovoga džemata nikad nisu imale propisanu obavezu, odnosno narez, kako se to kod nas uobičajeno kaže, koliko su dužni da pomognu izgradnju džamije. Sami su sebi određivali koliko su njihove mogućnosti, a Allah najbolje zna koliko je najviše, neko najviše doprinio izgradnji. Koliko je koštala ova džamija, to sami možete pretpostaviti, a najbolji među nama koji su najviše dali i sami ne znaju koliko su dali za ovu džamiju. Džamije su dakle potreba muslimana. Džamija na ovom području egzistira još od prvog stoljeća, odnosno osmanskog perioda u Bosni i Hercegovini. U opširnom popisu bosanskog Sanđaka iz 1604. godine evidentirano je postojanje džamije Ahmed Begove u mjestu Mramorak, kao što je rekao i glavni imam Enver Efendi Alić. Šeherđik, kako je prvobitni naziv ovih dakle naseljenih mjesta, Šeherđik je bio jedan širi naziv, ne samo za šeher, nastao inicijativom lokalnih osmanskih vlasti s ciljem da se tu razvije grad i u to doba imao je status kasabe, odnosno gradića. Pored tadašnjeg Šeherđika prolazio je važan put koji je povezivao Zvornik i Gornju Spreču sa Kladnjem, Sarajevom i ostalim dijelovima Bosne i Hercegovine. Važan put danas ne prolazi pored Šehera, ali ovo je i dalje područje Gornje Spreče i Bosne i Hercegovine. Početkom rata 1992. godine, nakon protjerivanja muslimanskog stanovništva, stara džamija do temelja je minirana. Prije toga bilo je potrebno izmjestiti elektromrežu koja je prolazila iznad džamije i interesantno je da niko koji je u to vrijeme bio prisutan o miniranju, izmještanju elektromreže i sve drugo što se dešavalo u tom periodu ne zna ništa. Međutim,
oni koji su sinoć bili na Mevludu, svjedoci su čestih prekida u napajanju električnom energijom, ali ovaj put, hvala Bogu, izazvanih potrebom za jakim ozvučenjem, klima uređajima i osvjetljenjem ove ljepotice. Isto tako svjedoci su profesionalizma ekipe elektrodistribucije, koji su cijelo vrijeme nadzirali trafostanicu i to radi evo danas, kako bi vjernici u miru i dostojanstveno obavili vjerski obred. Zbog toga se iskreno zahvaljujemo. Stvari se ipak kreću u pozitivnom pravcu i daju nadu za prosperitet svih stanovnika ovoga prelijepog područja. Zbog pogodnih uvjeta, zbog prijatne i lijepe sredine, trebalo bi da se osjeća neko blagostanje. Ali koliko ljudi zapravo ovdje osjeti blagostanje i da li u mjeri u kojoj uzimamo, uzvraćamo jednakom zahvalom? Da li smo dostojni svojih predaka koji su nam u teškim uslovima života i svim drugim problemima koji prate i našu generaciju, ostavili u amanet i zemlju i vjeru? Da li smo dostojni šehida, čija su imena nalaze na pločama u svim džematima Bosne i Hercegovine, ili umanjujemo i njihovu ulogu i značaj? Poricanje je prirodna odlika, ono raste na zemlji poput trave koja raste, a da je niko ne sije. Što tiče zahvale, ona je kao ruža koja ne raste osim u zalijevanje i njegovanje. Ljudska priroda, dakle, ostaje ljudskom prirodom. Ona se najvjerojatnije nikada neće promijeniti. Zato je treba prihvatiti sa svim njenim nedostacima. Islam nas, međutim, uči da se sjetimo blagodati koje su nam pružene, da pohvalimo onoga koju je omogućio i da uzvratimo na nju na bilo koji način. Zbog toga nastavimo činiti dobra djela, graditi i održavati dobre međuljudske, komšijske i rodbinske veze, a kada je cilj dobro, onda je i prosperitet zagarantovan. Živim i zdravim. Esselamu alaikum, braćo i sestre. Maksu selam od ministra gospodina Edina Mušića, a naravno i članova izvršnog odbora Međlisa Vlasenica. I iskoristit ću priliku da vas pozovem, pošto i mi 7. augusta otvaramo Musa Pašinu džamiju u Novoj Kasabi. Čini mi ogromnu čast učestvovati da pred vama zaista jednom borcu za ovaj prostor i vaš džemat i u izgradnji, znači porušenog, čestitamo na snazi i onome što nosi sve sa sobom i u Banja Luci i prema Sarajevu, dakle vašem sugrađanu Edinu Ramiću. Zahvaljujući njemu mi smo u toj mjeri i prisutni ovdje na ovom prostoru kad je u pitanju ovaj održivi povratak ispred institucije, znači koje dolazim. Otvaramo novu stranicu ovog kraja suživota, tolerancije, socijalne pravde i bržeg razvoja, dakle pomirenje, ali ne i zaborav svih golgota, mraka i zla, progonitelja, mučitelja i ubica našeg naroda, koji nisu uspjeli u svojoj krajnjoj nakani. Mi nudimo svjetlost istine i pravde, a neka ova džamija bude razlog toga, ali i podrška da ostanemo na svojim vjekovnim ognjištima. Neka ova džamija i naš skup bude znak i molitva da ni jedna patnja, ni jedna suza i kap krvi nisu bili uzaludni da se prošire prostori dobra, ljubavi, mira i pravičnosti. Čestitam vam predstojeći Ramazan sa željom da ga u zdravlju snijem. Allah, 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 Mevlahu. Allah, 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 Mevlahu. Zvijezde tiho seđdu čine, svaka u svome buđaku. Sve na jednoj su kanafi, uže žene na sađaku. Allah, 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 Mevlahu. Allah, Allah, Allah,
svirali, igrali smo i plesali, držeći se za svod plavi. Allah, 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 ne ulehu. Allah, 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 ne ulehu. Gdje je imam od tesbiha, gdje su bobci navinuti, sto godina se zanjiha, sve u jednoj bi minuti. Allah, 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 ne ulehu. Allah, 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 ne ulehu. Zahvaljujem gospodinu Edinu Ramiću na njegovoj podršci ovome i mnogim drugim džematima u Bosni i Hercegovini. A gospodinu Muju Hadžiomeroviću se također zahvaljujem na ovim lijepim riječima podrške i dijelima koji su do sada učinili, pomažući džemate koji kao i šeher dijele posljeratnu sudbinu Bosne i Hercegovine. Da im Allah Želešanuhu da veliku nagradu za to ako Bog da. Sada pozivam izaslanika muftije Tuzlanskog, našega cijenjenog muftije, danas je njegov izaslanik, magistar Osman Efendija Kozlić, pa će nam se on u svoje ime i ime muftije obratiti svima nama ovdje prisutnim. Bujrum. A'udhu billahi minash shaytanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Draga braćo, cijenjene majke i sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Prenosim vam selame muftije Tuzlanskog Huseina Efendije Kavazovića, koji zbog svojih obaveza danas nije mogao biti s vama. Posebno selamim vas domaćine na čelu sa Rijad Efendijom i Enver Efendijom Alićem, glavnim imamom Medžlisa Islamske zajednice Kalesija, kao i izaslanika Rejsul Uleme, profesora doktora Enesa Ljevakovića. Naravno, ne zaboravljam ni naše predstavnike političkih institucija koji su, drago mi je, danas ovdje s nama. Pitali ashabi poslanika alejselam kako će na kijametskom danu ljudi biti sakupljeni. Pa alejselatu vesselam kaže: po dvoje na jednoj jahalici, po petero na jednoj jahalici, po desetero na jednoj jahalici. Kažu učeni da ovo znači sljedeće: svi oni koji budu škrtarili sa imetkom koji im je Allah Dželašanuhu dao na dunjaluku, tako će proći i prelaziti sirat ćupriju na dan okupljanja, Jeumul Haš. Pa oni koji budu malo davali, gurat će se na jednoj jahalici. Ima u Kur'ani Kerimu jedna sura iz koje ćemo spomenuti ovom prilikom dva ajeta. U suri Al-Hadid, koju uzvišeni Allah Dželešanuhu započinje tako što se kaže da Allaha hvali sve što je na nebesima i zemlji
i da na njemu pripada sve što je na nebesima i zemlji. Walillahi mulku samavati wal ard wa ilayhi yurja'ul umur. Allahu pripada sva vlast na nebesima i zemlji i sve se njemu vraća. U 7. ajetu ove sure, draga braćo i drage sestre, uzvišeni Allah nam kaže: Aminu billahi wa rasulihi wa anfiku mimma ja'alekum mustahlefine fih. Vjerujte u Allaha i njegova poslanika i udjeljujte od onoga što vam je on dao na korištenje. Nije neuobičajeno da u Kur'anu Kerimu čitamo da nam, nama koji se deklarišemo kao vjernici, Allah kaže: vjerujte. Ja ejuhallazina amenu, aminu, o vi koji vjerujete, vjerujte. Svako od nas, shodno ovim ajetima, sebi treba postaviti pitanje da li mi doista vjerujemo i koliko vjerujemo u Allahovu vjeru. Felledine amenu minkum wa anfaku, nastavlja dalje ovaj ajet, oni među vama koji budu vjerovali, koji budu zaista vjerovali i koji dio imetka svoga budu izdvajali za hajr, za opće dobro, lehum ejrun kebir, njima pripada velika nagrada. U ovoj suri, braćo i sestre, Allah dželešanuhu nas upravo upozorava i skreće nam pažnju da smo dužni da jedan dio svoga imetka dajemo za ovakva hajr djela, da budemo vakifi, jer jedino nas tako čeka velika nagrada. Pa dalje kaže Allah dželešanuhu u jednom od sljedećih ajeta: وَيَوْمَ تَرَ الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ يَسْعَى نُورُهُمْ بَيْنَ اَيْدِيهِمْ وَبِأَيْمَانِهِمْ. I na dan kad budeš vidio vjernike i vjernice kako ispred njih i sa njihove desne strane ide svjetlo. Na kijametskom danu, kada bude tmina, kada bude mrak, kada bude strah, ispred mu'mina i sa njihove desne strane ide svjetlo. Šta je to svjetlo i zbog čega će Allah dželešanuhu vjernicima i vjernicama dati to svjetlo? Objašnjava nam opet poslanik alejsalatu vesselam, pa kaže: neki će ljudi na taj dan imati osvjetljenje ispred sebe poput brda, kao jedan veliki reflektor koji osvjetljava veliki prostor. Drugi će imati svjetlo koliko drvo palme, kao jedan dobar far od automobila, pa će moći vidjeti 20-30 metara ispred sebe. Ali neki će imati samo toliko kao jedna mala žarulja koja će im svjetliti na malom nožnom prstu, pa malo osvjetli, pa malo zažmiri. Toliko osvjetli da može vidjeti prste svoje druge noge, pa će, kaže, maknuti svoju nogu ispred i kad se ona ugasi, on će od straha stati, jer doli je provalija. Drugog puta nema. Hvala Allahu dželešanu. Zahvaljujući Allahovoj milosti, zahvaljujući vjeri koja je ostala čvrsta u našim srcima, džamije Allahove kuće, koje, kao što Enver efendija reče malo prije, još uvijek nisu sve obnovljene,
od onih što su porušene, džamije, hvala Allahu, niču svaki dan. I vi vidite da naš muftija i naše muftije i naš rejs ne mogu biti jednog vikenda u subotu i nedjelju na više lokacija i više mjesta. Razlog je jednostavan. U istom danu u kojem smo se mi danas okupili, otvaraju se Allahove kuće. Širom ove naše lijepe Bosne i Hercegovine, bez obzira da li je na zapadu ili na istoku, na bilo kojem kraju. Ostala je klica vakufa koja je i ovdje u ovom mjestu usađena i posađena. I bez obzira koliko dušmana bilo i šta radili, ako je nešto urađeno sa bismillahirrahmanirrahim, u ime Allaha dželešanuhu, nema te sile koja će to uništiti. Ono može jedno vrijeme ne postojati da ga ne vidimo, ali ono nikne, ono se vrati.